Ovaj motor ne radi na zapaljivu tekućinu ili plin, već radi na zrak koji udišemo. Ali prije nego što ga opskrbimo tim zrakom, zrak se mora komprimirati, što dovodi do nekoliko razlika između ovog motora i konvencionalnog motora s unutarnjim izgaranjem. Što se tiče izlazne snage, motor s unutarnjim izgaranjem može proizvoditi svoju maksimalnu snagu sve dok se spremnik goriva ne isprazni, dok je izlazna snaga ovog motora određena tlakom pohranjenim u spremniku, što znači da će se s vremenom snaga postupno smanjivati kako motor koristi više zraka i kako tlak opada. Jedna opcija da se to zaobiđe je optimizirati motor za puno niži tlak i zatim ga pokretati preko regulatora. Tako će tlak koji ulazi u motor davati konstantniju izlaznu snagu tijekom smanjenja tlaka u spremniku. Kad radim ove testove motora, koristim veliki kompresorski spremnik i imam regulator za podešavanje tlaka motora. Međutim, budući da na kraju planiram staviti ovaj motor na zrakoplov, ovaj regulator je pretežak, pa ću napraviti svoj vlastiti. Regulator tlaka ima 3 glavne komponente: oprugu, membranu i ventil, koji zajedno rade na kontroli izlaznog tlaka. Kada se zrak dovede na ulaz, on prolazi kroz ventil u komoru s membranom i izlazi na drugu stranu. A zbog tog tlaka, membrana se počinje podizati, što zatvara ventil. Sada je tlak na izlazu određen silom kompresije opruge. Dakle, da bismo smanjili i regulirali izlazni tlak, moramo podesiti kompresiju opruge, dok ona ne bude malo manja od sile kojom izlazni tlak djeluje na membranu. Na taj način ventil želi ostati zatvoren kada je tlak ispravno podešen. Ali ako izlazni tlak malo padne, membrana će se pomaknuti prema dolje i otvoriti ventil, čime će tlak ponovno porasti. To je u suštini mehanička povratna petlja koja otvara i zatvara ventil ovisno o tlaku na izlazu. Sada prije nekog vremena sam kupio ovaj veliki paket opruga, a tlačne opruge su relativno slabe. Dakle, umjesto da koristim dijafragmu, koristit ću špricu malog promjera, jer će sila tlaka biti puno manja zbog male površine klipa. A ovaj regulator je zaista malen i težak je samo oko 75 grama, što će biti savršeno za avion koji gradim. Naravno, pod uvjetom da radi. Što donekle i radi. Tlak se regulira, ali uzrokuje pulsiranje motora. Razlog za to je trenje koje uzrokuje šprica. Klipu je potrebno oko 10 psi razlike u tlaku da bi se počeo kretati, pa mislim da trebam koristiti dizajn s membranom. Usput, korištenje klipa u regulatoru zapravo nije radikalna ideja kako sam kasnije saznao, i moj regulator kompresora koristi dizajn sa klipom. Nakon mnogo pokušaja i nekoliko novih, jačih opruga, napokon sam dobio regulator koji je radio. Ulazni tlak je 60 psi, a motor radi na otprilike 30 psi. I mogu podešavati brzinu motora okretanjem ovog vika, kako bih povećao ili smanjio kompresiju opruge. Ali povećava li to vrijeme rada motora? Ovo je graf potiska koji se proizvodi kako se zrak u spremniku smanjuje. I kao što možete vidjeti, na početku daje maksimalni potisak zbog visokog tlaka. A zatim se polako smanjuje dok tlak ne postane prenizak da bi motor radio. Sada, budući da je regulator postavljen da održava tlak na otprilike polovici maksimalnog tlaka, mogli bismo pretpostaviti da bi izlazni potisak trebao izgledati ovako, s nižim vršnim potiskom. Ali puno duže vrijeme rada. Međutim, zapravo izgleda ovako. Što znači da ima nešto duže vrijeme rada, ali ne puno, i to zato što još uvijek radi s istom učinkovitošću. Dakle, površina ispod ovog dijela grafa samo je raspoređena preko ovog dijela. Ali možda ovaj motor nije optimiziran za rad na nižim reguliranim tlakovima. Zato sam odlučio napraviti novi motor s nekim manjim izmjenama, a prva je bila novi cilindar od akrilne cijevi kako bih, nadam se, smanjio trenje. Također sam odlučio ispisati novi klip na 3D printeru od PLA na svom Prusa Mark III, jer je to brže i jeftinije nego ispisivati klip od smole. A budući da je cilindar sada puno glađi, izbočine na FDM ispisu ne bi trebale povećati trenje. Dakle, da optimiziram ovaj novi motor za niži tlak. Dizajnirao sam ga s ovim velikim volumenom iznad klipa, a ideja je da kada je klip na vrhu svog hoda, volumen iznad klipa bude trećina volumena kada dođe do dna. To je zato što je ulazni tlak otprilike 3 puta veći od atmosferskog tlaka. Dakle, trostruko širenje trebalo bi smanjiti tlak na 1 atmosferu na ispuhu, što bi, nadam se, smanjilo bilo kakav gubitak tlaka. Ali ovaj motor ima puno manji potisak od starog, što u početku nisam mogao shvatiti. Budući da bi klip i cilindar trebali imati manje trenja, a motor bi trebao koristiti više zraka po ciklusu zbog volumena ekspanzije, što bi trebalo povećati snagu. Ali onda sam shvatio. Druga velika promjena na ovom motoru je opruga unutar glave cilindra,
koju sam nedavno dodao jer pomaže držati kuglasti ventil zatvorenim, kad ga klip ne gura da se otvori. Gledajući usporenu snimku oba motora ne izgleda kao da postoji velika razlika između njih. Ali ako analiziramo kadar po kadar, možemo vidjeti usisni ventil bez opruge. Ostaje otvoren dijelić sekunde duže, dopuštajući više zraka u cilindar, što se čini manje učinkovitim jer se više zraka gubi kroz ispušne otvore. Međutim, sada mislim da moj dizajn ekspanzije možda ima skrivenu neučinkovitost. Ovdje imamo dva motora s identičnim dimenzijama klipa i hoda, ali motor s lijeve strane ima ekspanzijski volumen iznad klipa, što omogućuje zraku da se potpuno proširi unutar cilindra, što rezultira time da se vrlo malo zraka gubi kroz ispušni sustav, dok motor s desne strane nema ekspanzijski volumen i puno zraka pod visokim tlakom izlazi kroz ispušni sustav. Ali vjerovali ili ne, motor s desne strane je zapravo učinkovitiji i evo zašto. Kada motor s lijeve strane dosegne vrh svog hoda, usisni ventil se otvara i oko 10 kubičnih centimetara zraka ulazi u cilindar. Ali da bi motor s desne strane koristio istu količinu zraka, klip se mora pomaknuti prema dolje. Sada su oba usisna ventila zatvorena i svaki motor je iskoristio istih 10 kubičnih centimetara zraka. Međutim, motor s desne strane proizvodi mnogo veći okretni moment zbog kuta svoje radilice. Čak i kada se motor s lijeve strane okrene na isti kut radilice, tlak u cilindru se sada smanjio, pa je i okretni moment i dalje manji tijekom cijele rotacije. Motor s desne strane troši istu količinu zraka, ali proizvodi otprilike dvostruko veći okretni moment od lijevog motora. Što se na prvi pogled čini nelogičnim, ali sve je povezano s usklađivanjem širenja tlaka i pomakom kuta radilice. Zato sam napravio ovaj novi motor, koji nema oprugu, a klip gotovo dodiruje vrh cilindra na svojoj najvišoj točki. I također sam dodao ovaj vijak za podešavanje od 2 mm na klip, umjesto prijašnje čelične šipke, kako bih mogao lako podesiti faziranje ventila. Ali prije nego što pogledamo podatke, razgovarajmo o internetskim podacima koji se prikupljaju o vama i o tome kako vam sponzor ovog videa, Incogni, može pomoći. Postoje ti internetski posrednici u trgovanju podacima koji prikupljaju informacije o vama, poput vašeg imena, dobi, adrese, vaših navika online kupovine i još mnogo toga, a tvrtke mogu kupiti te informacije. Sada se možete obratiti svakom od tih posrednika izravno kako biste izbrisali te informacije. Međutim, njihov ogroman broj čini to vrlo teškim i dugotrajnim. A tu može pomoći sponzor ovog videa, Incogni. Incogni se obraća svim posrednicima u trgovanju podacima u vaše ime kako bi zatražio uklanjanje vaših osobnih podataka. A budući da mnogi posrednici i dalje prikupljaju vaše podatke, nakon zahtjeva za uklanjanje, Incogni će pratiti tržište i zatražiti ponovna uklanjanja ako se pojavi novi zapis. Zato je njihova godišnja pretplata toliko važna. Jer to nije samo jednokratno brisanje svih vaših podataka, već stalna automatizirana usluga koja osigurava vašu zaštitu na internetu. Prvih 100 osoba koji iskoriste kod ili poveznicu u opisu ispod dobit će 60% popusta na Incogni. Zahvaljujem Incogniju što sponzorira ovaj video i svakako ih provjerite putem poveznice u opisu ispod. Dakle, osim što ovaj novi motor radi stvarno dobro, odlučio sam testirati kako klipna osovinica utječe na performanse. Evo jednog od prvih testova potiska, gdje potisak linearno opada s padom tlaka. Ali pogledajte što se događa ako skratimo osovinicu za samo 1/10 milimetra. To značajno smanjuje vršni potisak, ali također povećava vrijeme rada. I ono što mi je zanimljivo je izravnavanje ove krivulje pri višim tlakovima. Svi ovi testovi potiska provode se s bocom za piće od 2 litre pod tlakom od 60 psi. A to je zato što sam, dok sam testirao rane verzije ovog motora, te boce pod tlakom punio u svojoj spavačoj sobi. Dakle, iz sigurnosnih razloga nisam želio da nijedna od njih eksplodira i smatrao sam da je 60 psi sigurna kontrolna varijabla. Ali sada, gledajući ovu krivulju potiska, pitam se što bi se dogodilo kad bismo pokušali s većim tlakovima. Zato ćemo testove provesti na 100 psi. The ball is pushed higher, therefore increasing the thrust, at least to a point where the pressure is then too low. Evo rezultata s dugom osovinicom klipa, s vršnim potiskom od 3,5 njutna i vremenom rada od otprilike 2 minute. Ali pogledajte graf s kraćim klinom. Pri većem tlaku potisak je zapravo manji. Vrlo rane verzije ovog motora imale su zakrivljene kanale ispisane u glavi cilindra kako bi se omogućio bolji protok zraka oko kuglice. Ali otkrio sam da to uzrokuje čudne pojave preskakanja rada. Kada bi kuglica u ventilu bila izbačena previsoko i lebdjela na delić sekunde zbog velikih brzina strujanja zraka oko nje. A u to vrijeme nisam imao nikakve opruge da to spriječim,
pa sam dizajnirao unutarnji promjer glave cilindra da bude samo malo veći od kuglice. Na taj način, zrak koji ulazi u motor će imati tendenciju da gura kuglicu natrag u ventil, i to je bila dovoljna sila da motor može raditi i naopačke. Will fly. What happens if we make a two-cylinder? Ali kod najnovijeg motora snaga dolazi od toga što se kuglica podiže s ventila kada je klip udari. Dakle, pri većem tlaku, sila prema dolje uzrokovana protokom zraka je mnogo jača. Zbog toga se kuglica ne podiže tako visoko i manje zraka ulazi u motor, a kako tlak polako opada, kuglica se podiže više. Stoga povećava se potisak barem do točke kada je tlak prenizak, da bi održao broj okretaja motora. Dakle, ovo je gotovo kao samoregulacija potiska ugrađena izravno u glavu cilindra bez potrebe za vanjskim regulatorom tlaka. I uz još malo podešavanja, mislim da možemo još više izravnati ovu liniju, što će biti savršeno za letenje zrakoplovom. Sada, znam da ovaj motor ne možemo baš uspoređivati sa starijim motorima, smo promijenili jednu od kontrolnih varijabli povećanjem tlaka. Ali ovaj novi motor postiže učinkovitost od 214 Nm/sekundi, što je u usporedbi s prethodnim motorom. U mom posljednjem videu to je otprilike dvostruko više. I u usporedbi s prošlim putom. Napravio sam avion na zračni pogon, otprilike 10 puta jači od tog starog motora, i ta stvar je mogla održavati horizontalni let. Zato ću biti jako iznenađen ako ova stvar ne poleti. Sada, iako mislim da će ovaj motor letiti, što će se dogoditi ako napravimo verziju s 2 cilindra? Najlakši način da to postignemo je da jednostavno montiramo 2 motora jedan nasuprot drugome, tako da oba dijele istu radilicu. Da bih to napravio, morao sam ispisati ove klipnjače koje su blago zakrivljene kako bi se pričvrstile na istu štipku u sredini, a ipak se poravnale s klipovima i uklopile u kutište radilice. Baš kao i verzija s jednim cilindrom, ali u suprotnim smjerovima. Sljedeći korak je pričvrstiti cilindre i klipove, koji su u osnovi isti kao kod motora s jednim cilindrom, osim glave cilindra. Potrebno ih je povezati pomoću zračnog razdjelnika koji dijeli dolazni zrak od 2 kanala i kroz ove tanke bijele cijevi usmjerava ga do svakog cilindra. Zatim se kuglasti ventili mogu umetnuti u svaku glavu cilindra trodimenzionalno ispisanim dičanim pokopcem kako bi sve ostalo hermetički zatvoreno. Pa, barem hermetičniji od zračnog razdjelnika koji je dosta propuštao kroz oprskanje zbog malo labavog dizajna. Ali to se može popraviti kasnije. Pogledajmo hoće li raditi. Iako radi, nešto ipak nije sasvim u redu. Čini se da motor nema više snage od jednocilindričnog motora, a izgleda da se kondenzacija skuplja samo na jednom cilindru. U svakom slučaju, ispostavilo se da sam, kad sam lijepio cijev u jednu od glava cilindra, slučajno začepio otvor ljepilom, pa jedan od cilindara nije dobivao zrak. Tako da je s novom glavom cilindra i zračnim razdjelnikom motor sada bio potpuno nepropusan i zvučao je puno bolje. Think I know what I'm going to stick on a plane. Thank you very much for watching. S maksimalnim potiskom od 4,2 N pri 80 psi, što je ekvivalentno podizanju 428 grama, ovaj motor ima omjer snage i mase gotovo 10:1, što bi mogla biti izvrsna opcija za dragster, ali s učinkovitošću blizu polovice motora s jednim cilindrom. Mislim da znam što ću staviti na avion. Hvala vam puno što ste gledali.